Nacionalna služba za zapošljavanje je u ponedeljak 20. februara raspisala 13 javnih poziva i konkursa, namenjena pre svega nezaposlenim licima na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i poslodavcima koji u budućem periodu planiraju angažovanje lica za svoje potrebe. Za ove mere u 2023. godini na nivou Srbije izdvojeno 6,3 milijardi dinara i kao i prethodnih godina posebno je poseban fond od 550 miliona dinara koji je namenjen zapošljavanju osoba sa invaliditetom. Pored ovih sredstava bit će izdvojena dodatna sredstva iz jedinica autonomne pokrajine i lokalnih samouprava koje će kroz svoje planske dokumente namenjene politici zapošljavanja definisati dodatne mere i dodatna sredstva kroz koja će angažovati dodatnu, kroz koja će biti angažovana dodatan broj lica po određenim merama koje predviđaju ti lokalni planski dokumenti. Kao i prethodnih godina, pre svega težište uključivanja u ove programe i mere na teže zapošljivim kategorijama lica, u koje spadaju pre svega lica do 30 godina starosti, lica bez završene srednje škole, lica starije od 50 godina, takođe pripadnici romske nacionalnosti, osobe sa invaliditetom, lica koje su korisnici novčane socijalne pomoći i lica koja su bila proglašavana u prethodnom periodu tehnološkim viškovima. Većina poziva koje ćemo kasnije i pobrojati i govoriti pojedinačno o svakome, većina njih rok za konkurisanje je 30. novembar ove godine. I za javne pozive koji su namijenjeni za angažovanje osoba sa invaliditetom, rok za podnošenje zahteva je 31. decembar ove godine. Za uključivanje lica u program samozapošljavanja i program samozapošljavanja pripadnika romske nacionalnosti, javni poziv traje do 10. aprila, odnosno do tada nezaposlena lica mogu da podnose zahteve sa biznis planom. Što se tiče izvođača javnih radova, odnosno mogućnosti da apliciraju za izvođenje javnih radova, izvođači javnih radova imaju rok od 27. marta do kojeg mogu da podnesu zahteve na kojima bi kasnije bila angažovana lica na projektima javnih radova. I još jedna mera iz kontingenta 13 javnih poziva i konkursa, a to je obuka za potrebe poslodavca za zaposlenog. Ta obuka, odnosno mogućnost apliciranja po ovoj obuci od strane poslodavca, je otvorena do 31. oktobra ove godine. Što se tiče podnošenja zahteva, zahtevi se podnose nadležnim organizacionim jedinicama Nacionalne službe zapošljavanja, prema mestu rada ili prema sedištu poslodavca, odnosno prema prebivalištu lica za određene mere na kojima se na kojima konkurišu nezaposlena lica sa evidencije Nacionalne službe zapošljavanja. Podnošenje zahteva može da bude neposrednim putem, predajom na pisarnici, može da se radi putem pošte i elektronskim putem, odnosno mailovima. Sve informacije, znači o kojima ćemo i kroz sredstva javnog informisanja, mogu da se nađu i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, gde bukvalno svi javni pozivi, tekstovi javnih poziva, prateća dokumentacija, prateće informacije se nalaze, da kažem, i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, gde i nezaposlena lica i poslodavci mogu svoje, da kažem, potrebu za dodatnim informacijama i pojašnjenjima da nađu i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, svakako kod svojih savjetnika, lica koje su, da kažem, angažovana na poslovima organizatora programa za zapošljavanje koji radi i sa nezaposlenim licima, ali i sa poslodavcima, gde također može da se dođe do dodatnog seta informacija kako bi im što lakši bio način konkurisanja, odnosno apliciranja za određena sredstva i mere koje su sfera njihovog interesovanja. Također, pored sajta Nacionalne službe za zapošljavanje, direktno kontakta sa savjetnicima, organizatorima programa za zapošljavanje, mogućnost dolaska do informacije postoji i na zvaničnoj stranici Nacionalne službe za zapošljavanje, društvenoj mreži LinkedIn, gde također može da se dođe do svih ovih informacija što se tiče svakog javnog poziva pojedinačno. Kada je reč o javnim pozivima pojedinačno, hajde i da ih pobrojimo. Koji su to
programi sada, baš aktuelni? Baš tako. U ovom trenutku, odnosno 20. februara, su raspisani javni pozivi za organizovanje i sprovođenje javnih radova na kojima se angažuju nezaposlene osobe sa invaliditetom. To je poseban poziv. Takođe poseban poziv koji je za angažovanje na projektima javnih radova, ali baš i za sve kategorije lica. Takođe javni konkurs za refundaciju podrške osoba sa invaliditetom koje se zapošljavaju po posebnim uslovima 2023. godini. Javni konkurs za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva koje se zapošljavaju u 2023. Onda ide program obuke na zahtev poslodavca. Sledeći program je obuka za potrebe poslodavca za zaposleno lice koje je već angažovano kod poslodavca. Takođe konkurs za pripravnike sa srednjim obrazovanjem, konkurs pripravnika sa visokim obrazovanjem, javni poziv za samozapošljavanje, javni poziv za samozapošljavanje pripadnika romske nacionalnosti, javni poziv za sticanje praktičnih znanja, program stručne prakse i program namenjen poslodavcima za angažovanje lica iz kategorije teže zapošljivih lica. Javni pozivi nezaposlenim licima za dodelu subvencije za samozapošljavanje i javni poziv nezaposlenim licima za dodelu subvencije za samozapošljavanje pripadnika romske nacionalnosti. To su dva javna poziva, ali sa gotovo identičnim, da kažem, uslovima što se tiče samog konkurisanja od strane nezaposlenih lica. Ova subvencija je pre svega namenjena nezaposlenim licima, znači koja do perioda trajanja, odnosno do trenutka konkurisanja, lice imaju obavezu da su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, da završe obuku put uspešnog preduzetnika, koja može da se završi, da kažem, kroz mogućnost pohađanja online obuke ili mogućnost pohađanja klasične obuke koja se realizuje od strane saradnika ovde u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Obuka se realizuje u zavisnosti od određenih uslova par dana, znači na kojima lica stiču, da kažem, dodatne informacije što se tiče pokretanja sobstvenog biznisa, prava i obaveze koje im sleduju iz kasnijeg poslovanja. Takođe se realizuje radionica popunjavanja biznis plana koji jeste dokument sa kojim lica konkurišu kada podnose zahtev i apliciraju za subvenciju. Iznos subvencije je 300.000 dinara, odnosno 330.000 dinara za osobe sa invaliditetom. Isti iznosi sredstava su i na ovom drugom pozivu koji je namijenjen isključivo pripadnicima romske nacionalnosti. U tom delu ne postoje neke posebne, da kažem, razlike što se tiče jednog ili drugog poziva. Lice kojem bude odobreno i sam javni poziv traje, znači, do 10. aprila. Kada se završi javni poziv, u roku od 30 dana se donose odluke po podnetim zahtevima. Pošto je ovo javni poziv za teritoriju koju pokriva filijala Pirot, znači dolaze biznis planovi sa teritorije sve četiri opštine Pirotskog okruga. Do 10. aprila, kada se završi javni poziv, odnosno podnošenje zahteva, do 10. maja se donosi konačna odluka o tome koji broj kandidata, odnosno kojem broju kandidata su odobrene subvencije za samozapošljavanje. Od trenutka kada se donese odluka, lice imaju 45 dana da izvrše pripremne radnje i aktivnosti kako bi potpisala ugovor sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Nakon potpisivanja ugovora, koji mora da bude u tom periodu 45 dana od donošenja odluke, imaju mogućnost, nakon potpisivanja, da kažem, ugovora, njima se u jednokratnom iznosu isplaćuju sredstva na otvoreni račun firme koje su umeđu vremenu registrovali, jer to jesu neki međukoraci kako bi bio potpisan ugovor sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Kasnije obaveze tih lica su da svoje buduće preduzetničke radnje ili privredna društva koje imaju mogućnost da otvore, drže minimalno 12 meseci aktivnim sa redovnim izmirivanjem poreza i doprinosa. Moramo da pomenemo i javne radove, ako se slažete. Nekako je to dosta aktuelno, pogotovo u periodu koji sledi, u toku leta. Hajde da i o tome ukratko nešto kažemo. Što se tiče konkursa za javne radove, takođe postoje dva poziva, da kažem, javni radovi koji su namenjeni angažovanju lica
svih kategorija lica i posebni javni radovi koji su namenjeni angažovanju osoba sa invaliditetom. Znači, takođe, nacionalni poziv važi za izvođače sa teritorije sve četiri opštine Pirotskog okruga. Tu je rok za podnošenje zahteva 27. mart ove godine. Do tada apliciraju izvođači javnih radova. Nezaposlena lica koja su zainteresovana za angažovanje kroz ovu meru aktivne politike zapošljavanja, odlaze kod svojih nadležnih savjetnika za zapošljavanje, obavljaju individualne razgovore sa njima, odnosno zaključuju individualne razgovore, i to je neki proces koji traje ne samo u periodu kada se raspiše javni poziv, nego i da kažemo do onog trenutka kada se možda završe mere u prethodnoj godini. Jednostavno proces koji traje, gde se licima koja ispunjavaju uslove, znači za angažovanje na projektima javnih radova, pre svega su namenjene teže zapošljivim kategorijama lica, koje smo malo pre navodili, pa da ih opet ne ponavljamo, znači pre svega namenjene njihovom angažovanju, znači zaključuju individualne razgovore u kojima se predviđa mera javnih radova. Kada se izvođačima javnih radova odobre projekti javnih radova, znači onda se vrši predselekcija kandidata, angažuju se lica na javnim radovima i ti, da kažem, projekti javnih radova se realizuju u predviđenim periodima odnosno po odlukama koje u međuvremenu budu donete nakon završetka konkurisanja od strane izvođača. Kakva je situacija trenutno u Pirotu i u okrugu kada govorimo o broju nezaposlenih? Da li se situacija popravlja? Da li je stanje isto kao poslednji put kada smo o tome razgovarali, uopšte uporedni podaci u odnosu na prošlu godinu? Pa, u principu, već godinama unazad možemo da govorimo o nekom trendu kontinuiranog smanjenja. Nije to, da kažem, u kratkom vremenskom intervalu drastično smanjenje, ali svakog godine postoji određeni trend smanjenja broja nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. I naravno, ono što možemo da pričamo o nekom periodu u jednoj kalendarskoj godini, možemo da govorimo o periodu možda nekog malog primirja na evidenciji nezaposlenih, odnosno to su, ajde, uslovno rečeno, i periodi kada nema sezonskih poslova, zimski period, manje angažovanje i od strane drugih poslodavaca. To su početni meseci u godini, januar, februar, mart. Od tog perioda već kreće značajnije angažovanje, znači, nezaposlenih lica. Što kroz konkretne mere i aktivnosti, da kažem, koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje i resorno ministarstvo, što lokalne samouprave kroz lokalne planske akcione dokumente zapošljavanja, naravno i poslodavci, da kažem, svojim aktivnostima ponajviše, odnosno angažovanjem dodatne radne snage, govorimo o tom nekom, da kažem, periodu već od marta meseca, i taj neki trend traje bukvalno do kraja te kalendarske godine, u smislu, naravno, smanjenja broja nezaposlenih na evidenciji, odnosno povećanog angažovanja lica. Opet kažem, tu su i sezonski poslovi, ali angažovanje lica na određeni period, angažovanje lica na neodređeno vreme, angažovanje lica kroz mere i programe Nacionalne službe za zapošljavanje, te stoga možemo da govorimo o tim nekim kratkim trendovima u određenoj kalendarskoj godini, ali opet kažem, postoji taj trend smanjenja koji je evidentno upoređujući možda 5-6 godina unazad. Znači, kroz različite privredne aktivnosti, angažovanja lica, kroz određene mere može da se govori, odnosno da se upoređuju podaci, da se govori o tom trendu smanjenja broja nezaposlenih. U ovom trenutku ukupan broj nezaposlenih na nivou okruga je 8.632 lica, od tog broja 4.645 su žene. Gledajući regionalnu strukturu nezaposlenosti, najveći broj lica, odnosno nezaposlenih, je u Pirotu, gde je 4.674 lica na kraju januara ove godine. 942 lice na teritoriji opštine Dimitrovgrad, koja se vodi na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, Bela Palanka 1847 i Babušnica 1169 lica. Na primjer, upoređujući sa nekim brojkama, znači januar
prošle godine. Možemo govorimo da je eto, na kraju januara prošle godine takođe taj neki trend bio da je preko oko 9200 lica na nivou okruga bilo, da kažem, prijavljeno na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Što se tiče Pirota, nešto manje ispod 5000, oko 4900 lica je bilo prijavljeno, Babušnica, odnosno Dimitrovgrad 1109, Babušnica 1971 lice, i što se tiče, odnosno, izvinja se, Bela Palanka je 1971 lice i Babušnica 1201 lice. Znači, upoređujući januar prošle godine, januar ove godine, vidimo da u svakoj opštini postoji određeni trend smanjenja broja nezaposlenih, iako kažem da u periodu koji je bio od januara do januara imate meseci gde je to smanjenje bilo i značajnije, ali određen broj lica koja su bila sezonski angažovana kroz određeno, odnosno na određeno vreme, nakon završetka svojih angažovanja su opet se vratila na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje, ali kažem, gledajući sve četiri opštine, postoji taj trend da od januara prošle do januara ove godine postoji u svakoj opštini određeno smanjenje broja nezaposlenih lica, odnosno određen broj lica je očigledno taj neki svoj status angažovanja koji je imao prošle godine prerastao u nešto što je, da kažem, ozbiljniji oblik angažovanja, odnosno pre svega neodređeno angažovanje.